mestu gdje počivaju braća naša, gdje se nalaze grobovi naše braće Grka, koji su se rame uz rame zajedno sa braćom Srbima borili za slobodu i za svoju veru. U Svetom Evanđelju piše da nema veće ljubavi nego da neko položi život svoj za bližnjega. I zaista, mi smo danas svedoci da su grčki narod i srpski narod braća po Hristu i da su položili mnogo puta u istoriji život svoj za svoju braću i za svoje bližnje. Naše groblje u Solunu na Zejtinliku i ovo grčko groblje ovdje u Pirotu upravo to svedoči da nema razlike između nas i da smo svi mi Hristovi i da smo jedno telo Hristovo. Neka bi Gospod primio njihovu žrtvu kao najskupoceniji dar, jer su oni život svoj dali za slobodu, ali ne samo za slobodu svog naroda, nego za slobodu i drugih. Neka bi Gospod primio njih u carstvo svoje nebesko, u nebesku crkvu svoju, tamo gdje nema ni bolesti, tamo gdje nema žalosti, gdje nema razlike među nama, nego smo svi jedno u Gospodu i radujemo se Gospodu slaveći njega u večnosti. Da ih Gospod primi u naručje Avrama, da ih primi u njihovo carstvo nebesko, a oni da se mole za nas, da i mi hodimo njihovim stopama, da i mi sačuvamo svoje ime, svoj obraz, da sačuvamo veru svoju vremenu u kojemu živimo. Neka im je vječna pamet, Bog dušu da im prosti i da im da u nasljedstvo carsko nebesko. Amin. Amin.